Obuhvat vakcinacijom punoletnih građana u Pirotskom okrugu prvom dozom vakcine je 41,7%, a kompletno je vakcinisano 32,1% stanovništva. U Pirotu je prvom dozom vakcinisano 45% građana. A, juče je oko 700 osoba vakcinisano, od toga 334 a, su bile prve doze. Dobar je obuhvat, međutim on može biti i bolji i treba da bude bolje i sada je, uglavnom su se stariji vakcinisali, sada je red, re, sada je red i na mlađu populaciju da dođu i vakcinišu se a, i u toku ove nedelje nije potrebno zakazivati vakcinaciju, znači može i mogu i građani koji se nisu prijavili preko e-uprave, a dostupne su nam Sinopharm i Pfizerova vakcina. S tim što za Pfizerovu vakcinu je neophodno zbog čuvanja i otvaranja bočica da se prethodnog dana građani koji su zainteresovani jave i sutradan dolaze na vakcinaciju. Iako se smanjuje broj obolelih od koronavirusa u okrugu, epidemiološka situacija se i dalje ocenjuje kao nesigurna, kažu u Zavodu za javno zdravlje Pirot. Ekipe doma zdravlja su minulih nedelja vakcinisale oko hiljadu meštana sela. Veliki broj građana u romskom naselju je primilo neku od vakcina, kaže koordinator tima za vakcinaciju u Gradske uprave Pirot Bojan Ranđelović. Termini za vakcinaciju i revakcinaciju AstraZeneca i Sputnik V vakcinom zakazuju se isključivo na portalu e-uprave. Sve tiče AstraZeneca ne vakcine bilo je jedan dan zakašnjenja, ljudi su već sutradan primili svoju dozu AstraZenikene vakcine i a, taj proces revakcinacije AstraZenikenom vakcinom je trajao negde oko nedelju dana. Sada trenutno ovaj, također je bio zastoj što se tiče sputnikove vakcine, umeđu vremenu je stigla i sputnikova vakcina i što se tiče nje uredan je proces revakcinacije sputnikovom vakcinom, a također i ljudi koji su se prijavili za sputnik dobili su svoje prve doze sputnik vakcine. Građani koji su imali anafilaktički šok i nisu mogli da prime vakcinu u pirotu poslati su u klinički centar Niš. Od 120 takvih građana, 50-ak je uz nadzor anestezijologa u Nišu primilo vakcinu. Svi građani stari od 16 godina koji su do 31. maja dobili bar jednu dozu vakcine protiv koronavirusa, do 15. juna mogu da se prijeve za pomoć od 3.000 dinara. Prijavljivanje je preko sajta Uprave za Trezor, pmi.trezor.gov.rs. Od 4. juna biće omogućena i telefonska prijeva penzioneri ne moraju da se prijavljuju, a koriznici socijalne pomoći treba da se prijave za ovu pomoć.